U skladu sa zakonom o lokalnim izborima u Kniću je juče počela konstitutivna sednica novog saziva Skupštine opštine. Na prvom zasedanju verifikovani su odbornički mandati nakon decembarskih lokalnih izbora. Od 25 odbornika, 23 odbornika su položila zakletvu i potpisala svečanu izjavu i time faktički postali odbornici. Ono što je, da kažemo, što se nije desilo, da dva odbornika iz SSP-a nisu prisustvovala sednici i da verifikacioni odbor nije prihvatio da im se verifikuju mandati. To će verovatno biti učinjeno na nekoj narednoj skupštini. Ilić tvrdi da je ispoštovana zakonska procedura, preporuke Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i da će izvršna vlast biti izabrana u predviđenom roku. Mi koristimo zakonom predviđene rokove. 21. februar je rok za izbor organa, znači predsjednika Skupštine, zamjenika predsjednika Skupštine, sekretara i izvršnih organa opštine. U konsultaciji sa resornim ministarstvom lokalne samouprave, zbog specifičnosti situacije da imamo privremeni organ, sa stručne strane je rečeno da moramo na jednoj te istoj sednici da izaberemo sve organe Skupštine opštine Knić. Najviše odbornika, 14, ima lista Aleksandar Vučić, Knić ne sme da stane. Po tri odbornika imaju Knić protiv nasilja, Narodni pokret Srbije, Knić Miroslav Miki Aleksić, po dva odbornika Ivica Dačić, premijer Srbije, i vi odlučujete, Knić bez rudnika, dok je jedno odborničko mesto osvojila lista Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, Betula. Ne postoji nikakva podela u okviru Srpske napredne stranke koja ima apsolutnu većinu u opštini Knić. Razgovaramo i s potencijalnim koalicijnim partnerima i vlast u Kniću i organi će biti formirani u zakonom predviđenom roku. 23 odbornika je položilo zakletvu, postala je apsolutno većina koja je izglasala i usvojila sve predviđene tačke dnevnog reda, tako da ne postoje nikakvi razlozi za podizanje tenzije i po meni je ovo, da kažemo, naravno jedan veliki spin i jedna politička manipulacija da bi se možda na neki način urušila i obezvredila apsolutna pobjeda liste Aleksandar Vučić, Knić ne sme da stane. Do izbora novog predsjednika opštine i opštinskog veća, poslove iz nadležnosti izvršnih organa vlasti može da obavlja privremeni organ opštine Knić.